U Sarajevu je upriličena primopredaja vozila za Gorsku službu spašavanja Federacije Bosne i Hercegovine koji je donirala Turska agencija za saradnju i koordinaciju. Svečanoj primopredaji na Sarajevskoj darivi prisustvovali su predsjednik TIKE Serkan Kajalar, ambasador Turske u Bosni i Hercegovini Sadik Babur Girgin, te brojni volonteri i predstavnici Gorske službe spašavanja Federacije Bosne i Hercegovine. Olmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz bugün. Donacija za Gorsku službu spašavanja Federacije Bosne i Hercegovine služba je koja okuplja volontere na polju potrage i spašavanja sa najdužom tradicijom u Bosni i Hercegovini. O značaju potrage i spašavanja Gorske službe spašavanja nema puno potrebe govoriti. Veoma smo im zahvalni na njihovom doprinosu, angažmanu u Turskoj nakon zemljotresa koji se desio 6. februara 2023. godine, kada su ovi volonteri, ovi hrabri ljudi išli spašavali živote građana, na čemu im zahvaljujemo. Predsjednik TIKE Serkan Kajalar naglasio je da je ovo riječ o projektu koji ima izuzetnu vrijednost, te da se radi o donaciji namijenjenoj dugogodišnjim partnerima Gorske službe spašavanja Federacije Bosne i Hercegovine. To je služba koja okuplja volontere na polju potrage i spašavanja sa najdužom tradicijom u Bosni i Hercegovini. Našu dugogodišnju saradnju krunisali smo ovim projektom. Proteklih godina smo dosta sarađivali na polju obuke. Nakon te saradnje podržali smo Gorsku službu spašavanja u opremi, a ove godine donirali smo vozilo za potragu i spašavanje. To je značajan korak ka razvijanju njihovih kapaciteta i sposobnosti. Danas je upriličeno i svečano otvaranje projekta formiranja sistema za digitalizaciju arhiva Federacije Bosne i Hercegovine, ali i uručenje donacije tehničke opreme za CNC laboratorij Internacionalnog univerziteta u Sarajevu. Svečano je otvorena i fabrika za preradu i pakovanje meda u Kaćunima u općini Busovača. Predsjednik TIKE Serkan Kajalar sutra će u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari potpisati i protokol o realizaciji finalne faze projekta osnivanje muzeja genocida u Srebrenici.